أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في أعلى الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا ما ترهمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uvažene sestre i poštovana braćo, sa Allahovom pomoći i njegovom dozvolom nastavljamo druženje sa uvodom u tefsir. Prošlo našem druženju spominjali smo pravila pri tefsiru ili tumačenju Allahove knjige. I kako su prve generacije muslimana tumačili Kur'an, pa smo spominjali pet onih izvora temeljnih, znači na koja se treba vratiti kad se znači traga za značenjima Kur'ana. Prvi je znači da se potraži u Kur'anu samo, znači ako je nešto nejasno u ajetima na koje naiđemo, jer Allah uzvišeni objavio svoju knjigu i on najbolje zna šta je namjera tih kur'anskih ajeta njegovih. Zatim ako ne nađemo u Kur'anu, da se vraćamo na sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojne predaje od njega, jer je Rasul sallallahu alejhi ve sellem bio tumač, znači i praktičan, pojašnjavao je ummetu i dostavio Kur'an. Allah uzviše je njemu sve, znači, objasnio od Kur'ana. Spomnio u kur'anskom ajetu, فَتَّبِهَ Kur'ane, kaže, ti prati njegovo učenje, وَإِنَّا لَيْنَا بَيَانَا, na nama je da ga objasnimo. Znači, pa je Rasul sve njemu je pojašnjeno bilo sva značenja Kur'ana, ništa mu nije od toga bilo skriveno, pa je to prenio sahabima. Ako ne nađemo sunnet Rasula sve, onda se vraćamo na govor ashaba, znači, koji su opet najbolja generacija, koji su vjerno zapamtili Rasula sallallahu alejhi ve sellem, mnogi od njih, znači kuranske sure i njihova značenja, a bili su daleko od bilo kakve strasti ili sljeđenja strasti ili kakve pristrasnosti koja je zadesla potonje generacije muslimana, pa ono što su oni prenijeli svakako to je ispravno razumijevanje Kur'ana koji su uzeli od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Ako se ne nađe kad kod njih, onda znači se vraća na govor tabina generacije iza njih. Mnogi islamski učenjaci smatrali su da kad dođe nam tefsir od tabina, ako su oni oko nečega saglasni, da je to dokaz ili hudže. Ako se ne nađe ni kod njih, onda se vraća na sam arapski jezik, znači i značenje riječi, koranske riječi u arapskom jeziku, s tim da se daje prednost šarijatskom značenju, znači definiciji šarijatske određenog pojma iz Korana, nad jezičkim značenjem, osim ako nema neki dokaz dodatni koji ukazuje da se ipak znači treba ostaviti ili zastati na tom znači jezičkom značenju. Spomnjali smo to prošli put i neke primjere iz toga, samo sad se podsjećamo na to. Nakon toga spomnjali smo pojedine ashabe koji su bili poznati po poznavanju tafsira. Među njima u prvom redu bio je Alija ibn Ebi Talib, znači četvrti halifa pravovjerni, koji je sam za sebe rekao da doista nema znači ni jednog ajeta u Allahovoj knjizi, a da on ne zna kada je objavljen, da li je bilo to noću ili danju i po pitanju koga je objavljen. Spomnio smo nakon toga i znači Abdullah ibn Abbas, također poslanik, znači rođak Ameđić i veliki poznavac Kur'ana, koji je rođen 10. godine prije poslanstva Rasula sallallahu alejhi ve sellem. I biografije, nešto smo spomenuli, znači od samog Abdullah ibn Mesuda, također, znači trećeg od ashaba, od kojih se puno prenosi u tafsiru, znači njihov govor, jer isto i on je, znači, naučio, kažu, 70 nekoliko sura iz usta Rasula sallallahu alejhi ve sellem, i znači, sam on je to naučio od Rasula sallallahu alejhi ve sellem i svakako imao znanje o tim predajama vezanih za kuranske ajete. Sam je govorio, kad bi znao da ima neko od mene učeni, da do njega može doći s kamilom, kaže, devom, ja bi otišao do njega. Otišao bi do njega da, znači, da ga upitam nešto o Allahovoj knjizi. Među generacijom tabina spominje se mnogo onih koji su prenesene njihovo, znači, tefsir kuranskih ajeta. Među najpoznatijima, ono što ćemo naći u tefsirima, da se, recimo, spominje njihov stav ili govor, su Katade i Mujahid. Obojica su bili učenici, znači, jedan Abdullah ibn Mesuda, drugi Abdullah ibn Abbas. Pa prvi od njih, Mujahid, kažu, bio je iz plemena Mahzum, rodio se, kaže, 21. godine po Hidži. A naučio je tefsir ili učio je Kur'an pred Abdullah ibn Abbasom. Spominje se da je sam rekao, on kaže, tri sam puta, kaže, čitav Kur'an proučio pred Abdullah ibn Abbasom. Od Fatihe, kaže, do kraja Kur'ana, zastajući, kaže, kod svakog kur'anskog ajeta i pitajući ga o njemu. Znači, ovo je za sebe rekao Katade.
Kaže Sufjan es-Sevri za njega rekao, kad ti dođe, kaže rivajet, znači tefsira od Katade, kaže dosta ti je, ne treba ti ništa više. Znači dovoljno ti je, jer znači on je bio u tome veoma precizan. Šafija, imam Šafija, imam Buhari u svom sahiju, znači najviše prenose od njega, znači uzme njega kao argument, jel, kao argument. Preselio je, kažu, 104. godine po Hidži, a imao je tada 83 godine, jel. I bio je jedan od najpoznatijih, znači, poznavaoca u Mekki, znači, poznavaoca tefsira Kur'ana. Drugi od njih je Katade. Katada opet bio, rodio se, kažu, u Basri, a bio je, učio je tefsir, znači, od Abdullah ibn Mesuda, koji je tamo, znamo da ga je postavio tamo, bio, znači, još halifa, spominje se Omer da ga je poslao, znači, Abdullah ibn Mesuda, znači, stavio kao, znači, onaj, učitelja u gradu Kufi. A Kufa i Basra su, znači, dva grada, jedan drugo su blizu. Za njega kažu da je rodio se slijep, jel, Katade, rodio se slijep, ali se toga nije spriječao da se, znači, posvijeti traženju znanja. Imao je snažno, kaže, snažno pamćenje, tako da kad bi nešto čuo, ne bi više zaboravljao. Kažu, nikada nije nijednom učitelju govorio, ponovi mi. Znači, traži nitko nije da mi ponovi. Nego to bi, znači, što čuje jednom, to bi srce njegovo zapamtilo. Spominje se za njega da je bio od najučenijih ljudi u Basri, jel? A učio je tefsir, znači, od samog Abdullah ibn Suda. Preselio u gradu Vasitu, kažu, 117. godine po Hidži, a imao je tada, kažu, samo 56 godina, jel? Još se spominje, znači, među ovim poznatim poznavaocima, znači, tefsira od generacije Tabina, da su bili tu još Ikrime, isto učenik, znači, Ibn Abbasa u Mekki, Jata ibn Abi Rabah, zajedno sa, znači, Mujahidom, oni su bili u gradu Mekki. A u Medini, oni koji su, znači, učili Kur'an, najviše su prenijeli tefsira od Ubej ibn Kaba. Među njima Zaid ibn Eslam i Ebul Ali, Muhammed ibn Kab el-Kurazi. A od, znači, Kufljana ili Račana današnji, znači, to su bili, kaže, sve učenici Abdullah ibn Mesuda, poput Katade, Alkame i Šabija, jel? Poput Katade, Alkame ili Šabija. Sad dolazimo do jednog važnog poglavlja koji se, znači, obično spominje u knjigama tefsira, a to je podjela kuranske ajeta na muhkem i mutešabih. A to su, muhkem su, znači, oni jasni ajeti. Ajeti koji došli su sa jasnim izrazima, u kojima nema nimalo, znači, nejasnoće. Znači, koji može svako razumjeti, sa preciznim izrazima oko koji nema dvoumljenja, znači, koji u sebi, znači, sadrže jasne propise. Riječitim iskazom su rečeni, u njima se krije, znači, korist velika za vjernike muslimane, u njima nema nikakve, znači, laži, niti, ne daj Bože, znači, kakve kontradiktornosti. Znači, ti ajeti su jasni, pa ne mogu biti kontradiktornosti s nekim drugim ajetima. Znači, iz te strane, znači, računaju se muhkemom, jel? Svi propisi u njima, znači, nisu derogirani, nego svi su, znači, pravedni. I nema u njima, znači, ništa nekorisno, jel? Zato se smatraju i kažu muhkem ajeti. I većina Kur'ana je takva, jel? Znači, ovih ajeta jasni najviše ima. Drugi se zovu mutešabi, ili ajeti koji su manje jasni, iz koji se može razumjeti dvojako ili više značenja imaju. Pa ne mogu se razumjeti osim kad se znači vrati na ove muhkem ajete. To su ajeti koji, znači, kad se pročitaju, znači, mogu razumjeti se na više načina ili nisu jasni. Pa je pravilo kod ovih ajeta da se, znači, ono što je nejasno vrati onome što je jasno u Kur'anu. Znači, ako najdemo negdje neko mjesto u Kur'anu, u Allahovoj knjizi, pa nešto ne razumiju odmah ili mislimo da je to u kontradiktornosti sa drugim kur'anskim ajetima, da se suprotstavlja, da nekako nije logično, jel? Tad se trebamo vratiti na ono što je jasno rečeno o istom slučaju, jel? Uzvišeni stvoritelj spominje to, znači, u svojoj knjizi, u suri Ali Imran u 7. ajetu, jel? I spominje ovu dvije vrste, znači, ovih ajeta, i spominje dvije skupine ljudi, kako su upravo dvije skupine ljudi, znači, naspram ovih ajeta se postavile. Pa kaže uzvišeni stvoritelj, وَلَّذِي أَنْزَلَ لَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ. On je taj koji tebi, kaže, o Muhammed, objavio knjigu, a u toj knjizi, znači, imaju ajeti koji su jasni. هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ. One su većina knjige, znači, većina knjige su jasni ajeti. Zatim kaže, وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ. A druga skupina ajeta su manje jasne. Ili, može se reći, to mogu biti ajeti slični, koji u sebi imaju sličnosti sa drugim ajetima, ali ovdje se misli svakako nejasni, manje jasni ajeti. Zatim spominje uzvišeni stvoritelj, sad spominje prvu skupinu onih koji u svojim srcima imaju, znači, imaju bolest.
i koji slijede svoje strasti i koji su željni nereda i fitne i koji žele da od sebe dadu tumačenje tim ajetima da bi svakako možda pridobili kakav dunjaličku korist, da bi ljude privukli sebi ili da bi znači skrenuli pažnju na sebe. Pa kaže فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ التَّأْوِيلِ. Što se tiče, kaže, oni u čijim srcima je zejg ili bolest, kaže, oni slijede ili stražuju ili prate te ajete, znači, koji su manje jasni. Želeći fitnu. Znači, sami oni žele fitnu. Nered, znači, fesad, da zbude svijet, da prošire možda ružne vijesti o Kur'anu, da ljude zbune. Znači, sami oni postaju, kako ovo, na jednom mjestu ovako rečeno, na drugom ovo, kaže, kontradiktornost, ne može ovo ovako biti. Ovo nešto neštima, kaže, ovdje se ovo ne slaže. Uopiti ga vili i želeći da to sami protumači na svoj način. A zatim Allah uzvišće spominje druge, znači, onu drugu skupinu, a to su vjernici. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ. A njihovo tumačenje ti ajeta ne zna niko osim Allah. Znači, oni to žele na svoj način protumačiti. Zatim kaže uzvišće spominje, وَالرَّاسِهُنَ فِي الْإِلْمِ يَقُولُنَ آمَنَّا بِهِ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. A oni koji su, kaže, duboko znanje imaju, rusuh, znači oni koji su ustabiljeni u svom znanju, znači postojano znanje imaju, duboko znanje, veliko, ogromno znanje, oni kažu mi u njih vjerujemo, u te ajete, svi su oni od našeg gospodara, znači i oni jasni i manje jasni. وَمَا يَذَّكَرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. A ne može pouku uzeti, kaže, osim onaj koji je znači, razumno obdaren. Osim onaj koji je razumno obdaren. Pa ćemo navesti neke primjere da bi nam bilo jasnije ovo. Ovi ajeta, znači koji su manje jasni, na koji način bi njih znači trebalo protumačiti vraćajući se na ono što je jasno u Kur'anu. Od tih ajeta neki od njih govore znači o Allahovim svojstvima i sifatima, znači o Allahu uzvišenom stvoritelju. A to katkad znači može biti skriveno, znači skriveno u konkretnom ajetu. Međutim u drugim ajetima ili kroz druge argumente znači šerijatske možemo znači doći do ispravnog znači tumačenja tih ajeta. Pa ono što se veže za uzvišenog stvoritelja, znači spominje njegovih sifata u njegovoj knjizi, katkad se može desiti da ljudi pomisle da iz Allahove riječi proizilazi nešto što njemu nedolikuje. Kao u riječima Allah uzviše u suri Maide, u 64. ajetu. Bel jedahu mabsutatan. Ne, nego su, kaže, njegove ruke, ovdje doslovno kaže dvije u dvojini, znači dvije ruke ispružene. Spominje se, jel, u kontekstu ajeta da su Jevreji govorili da su Allahove ruke stisnute, znači da on kao škrt, hašava kella, da Allah sačuva od toga, znači što oni govore, Allah im na to odgovara gullete i dihim, kaže, skupljene bile njegove ruke ili stisnute, nego su njegove obje ruke ispružene. Svakako ovdje došlo je, znači, doslovno kaže se dvije ruke i opet u dvojini da su ispružene, jel? Oni koji znači slijede svoje strasti, oni koji imaju svoju bolest, znači kad se može njima iz ovog razumjeti da su te, znači ta osobina da je kao kod stvorenja Allahovi, znači kao kod njegovih stvorenja, kao da tu ima, znači i ovaj ajet može njima biti sumnja, znači kako ovo sad Allah o sebi govori kao da, znači spominje nekakve osobine koje imaju ljudi ili druga njegova stvorenja, da imaju znači ruke i ovdje čak spominje u dvojini, pa im to može biti nejasno i iz toga mogu razumjeti nešto što svakako nije ispravno. Međutim, kad bi to vratili na oni koji su muhkem ajeti, jasni ajeti, iz toga svakako bi znači shvatili da ovdje nema nikakve kontradiktornosti niti bilo kakvog znači pogrešnog razumijevanja, ne bi trebalo da bude. Zato što Allah uzviše za sebe rekao u drugim ajetima koji su jasni. Lejse kemithlihi šejun. Njemu ništa nije slično. Ili ništa nije poput njega. Znači Allah uzviše ništa nije slično. Pa i ovaj ajet koji smo proučili prije toga, znači i on podlazi pod ovo, znači općenito pravilo. Da Allah šta god za sebe rekao da u svojoj knjizi, znači mi to vjerujemo, međutim to ne proizilazi iz toga slično sa njegovim stvorenjima. Mada se kod stvorenja može naći slična stvar ili osobina, ali to ne znači da je to jednako niti isto, jer Allah za sebe kaže da to ništa nije, znači ništa njemu ne sliči. A zatim kaže, pred sebi pripisuje osobine, وَهُوَ سَمِيُ الْبَصِيرِ, a on je onaj koji sve čuje i sve vidi. Sve čuje i sve vidi, pa navodi nam ovdje primjer odmah ovom ajetu, i ljudi vide i čuju, međutim on je onaj koji sve čuje i sve vidi, znači njegove su osobine savršene, u kojima nema manjkavosti niti ograničenja, dok naše osobine su svakako, one su manjkave i čovjek u slabiji vid, malo vidi znači dok je mlađi, pa onda poslije valja džozluke nosat, a možda poslije znači možda i one aparate za uši i ograniče njegov vid, međutim Allah uzviše za sebe kaže da je on onaj koji sve čuje i sve vidi, znači ništa mu znači od toga nije
nije uskraćeno te savršenosti i potpunosti. Pa ovo je jedan od ajeta, znači gdje recimo može ljudima doći do, recimo, do pogrešnog razumijevanja. Drugi primjer vezano za vezano za sudbinu ili kader, za Allahovu knjigu. Kad se može razumjeti, znači, iz određenih kuranskih ajeta koji govori o kaderu, o Allahovom određenju. Jel, isto tako, nesklad između njih ili kontradiktornost. Ako, znači, ne vratimo to ka općenitim ajetima koji su jasni, u kojima nema nimalo sumnje, znači, ili prilikom njihovog razumijevanja. Kažu uzvišeni stvoritelj u suri An-Nisa u 79. ajetu, ma asabeke min hasenatin fa min Allah, šta god te zadesi, kaže, od kakvog dobra, lijepo kakvog događaja, znači to je od Allaha. Wama asabaka min sayyatin fa min nafsik. A šta te zadesi od nečega neugodnog, neprijatnog, to znaj da je od tebe. Znači iz ovog se ajeta razumije da sve što je lijepo pripisuje se Allahu. A kad nas sva ružno zadesi, pripisuje se nama. Znači našim dijelima. Odnosno smo mi za to krivi. Međutim u drugom ajetu, opet suri Nisa, znači Allah uzviše kaže ajet koji je samo prije ovog znači ajeta, znači wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhi min indillah. Govori o mušicima. Kad njih zadesi kako dobro, oni govore kaže ovo je od Allaha. Wa in tusibhum sayyatu yaqulu hadhi min indik. Ako i kako zlo zadesi kaže ovo je zbog tebe Muhammede ili ovo je od tebe nam došlo. Znači ovo si ti uzrokovao. Reci Muhammede kul kullu min indillah. Reci im sve od Allaha. Ova ajet, dva ajeta su jedan do drugog. Međutim iz jednog se razumije znači da je sve od Allaha dolazi. Znači sve što se dešava znači to je općenito kader Allahov. Allah to određuje. Pa znači i ono što nas zadesi od lijepih dijela i loših dijela. Ali drugi ajet se kaže da ipak se ono lošije pripisuje njama. Kako sad to razumjeti? Vraćamo to opet znači na one općenite ajete kuranske u kojima se spominje znači ovo pitanje kadera. Pa sve što znači zadesi nas općenito sve znači jest po Allahu određenju i volji. Međutim, kažu dobro kako kad nas zadesi. To biva razlog njegov je Allahov blagodat prema nama. I Allahov znači in'am prema nama. Znači Allahov želja da nas nagradi ili da nam učini dobro. Znači to biva zbog toga sa te strane što nam Allah uzvišeni od sebe daje hajr. A to nije zbog nas. Nije zbog nas. Pa Allah znači želi da svojim robovima znači da je obaspe kakvim hajrom, kakvim dobrom. Pa ne biva razlog znači što nam je Allah dao dobro to što smo mi možda uradili dobro, nego Allah uzvišeni svoje blagodati nas obasu kakvim dobrom, kakvim hajrom. A što se tiče zla, razlog za njihovo što ono što zadesi od nekakvih neugodnosti u našem životu, razlog su naši grijesi. Znači opet je tu po Allahu određeni, međutim mi smo sami sebeb smo mi. A u prvom slučaju kad je dobro, znači Allah uzviše o sebe, on je sebeb, znači on daje taj sebeb bez našeg povoda. Kao što se spominje u drugom kuranskom ajetu, وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Šta god vas kaže od kakvog zla zadesi ili kakve nesreće, nevolje, to je biva zbog ono što su vaše ruke zaradile, kaže Allah mnogo toga je oprosti. Pa se ovdje kažu što se pripisuje robu, znači Allahu robu što se pripisuje to, to zlo, da je on kriv za to, to je zbog toga što on znači uzrokom tog zla. Znači pogriješili smo pa nam se desilo nešto loše. Pogriješili pa su to zaradili, znači Allah nam nije nepravdu učinio. A kad nam se desi kako dobro, znači to pripisujemo Allahu uzvišeno zato što znači on nam to daje svoje blagodati iz svoga hajra i dobra. A na kraju krajeva opet se znači vraća da je sve znači od Allaha uzvišenog. Tako da znači time se onaj jel i ovo nerazumijevanje prividno znači rješava znači ovim jasnim ajetima. Treći slučaj može koji navodi ovdje autor navodi znači vezano za to pogrešno razumijevanje ili kod nejasnih ajeta vezan za Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se u Kur'anskom ajetu iz sure Yunus 94. Ajet iz kog se može razumjeti kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem sumnja ono što Allah njemu objavio. Haša vekella, daleko bilo od toga, jel? Pa kaže uzmi stvorite, fe in kunte fi šaki mimma anzelna ilike fesali ladina jakreuna l'kitaba min kabli. Ako ti, kaže, sumnjaš ono što se tebi objavljuje, ti upitaj one koji su prije tebe učili knjigu. Lekad dža'ake l'haku mir rabbike fela tekun enna min al-mumtarin. Tebi je doista došla istina od tvojeg gospodara, pa nemoj biti od onih koji sumnjaju. Ja. Vanštinom ovog kuranskog ajta da se razumijeti, jel, doslovno, kao da je razum sasvim sumnjao i da ga Allah mu govori nemoj da sumnjaš ili ako ti sumnjaš ono što da je istina ono što ti je došlo od tvojeg gospodara. Međutim, pojašnjenje svakako u kuranskog ajta da će biva sa onim jasnim ajtima, jer ovo je nejasno znači nama. Znači, a znamo, duboko u sebi znamo da je nemoguće da poslanik sumnja. Kako će sumnjati kad
kad je on svakako onaj koji je svjedočio, znači svjedočio mnogim ajetima kojima nisu svjedočili, nismo mi svjedočili. Vidio je Meleka Džibrila, Melek u Džibrilu dolazio, sam on bio je uzdignut, znači više nebeske sfere. Pred njegovim se očima znači, dešavala znači, mnoge muđize. Dolazimo od Allaha govori, Allahovi znači Meleki. Znači, on je svojim očima, znači nemoguće znači da je poslanik sumnjao bilo šta od toga. Kako se ovo sad pojašnjava, draga braćo? Ovdje se svakako, ovdje ovaj govor ne razumije se doslovno ovako, znači da je poslanik sumnjao, nego to se kaže ako bi, kad bi ti sumnjao, znači u tom smislu, kao što se spominje u drugom kuranskom ajetu, gdje se spominje, Allah uzvišeni navodi primjer, da poslanik kaže, znači, jevrejima ili kršćanima, znači da kaže kul in kana lirrahmani veledun fa ana awwalul abidin. Reci, kaže, kad bi milostivi Allah imao dijete, ja bi prvi njega obožavao. Znači, ja bi prvi njemu bio pokoran, onaj koji ga obožava. Svakako, Allah uzvišen nema dijete. Ali ovo je samo kao vid pretpostave. Kad bi, da kojim slučajem tako se, znači, da tako nešto ima, znači, poslanik bi bio, reci Muhammede, ti bi bio prvi onaj koji bi se njemu klanjao. Međutim, to se nikad nije desilo. Znači, Allah uzvišen od sebe negira, znači, da ima i suprugu i dijete. Znači, nema... Lem jelid velem julet, on nije ni rodio, niti je rođen, on od sebe, znači, negira da ima, znači, bilo kakvo potomstvo, niti suprugu, i svakako ovo se nije desilo, nego ovo je samo kao primjer se navodi, kad bi kojim slučajem tako se desilo, znači, primjer kojim Allah uzvišeni u ovom konkretnom slučaju, Rasulullah s.a.v. znači, kori mušike, mekanske mušike, jer svakako nikada nije se desilo da Rasulullah s.a.v. znači, bilo ušta od toga, znači, posumnjao od objave. Jer se njemu objavljuje i on je bio najučeniji ljudi što se tiče toga i znači čovjek koji najviše se bojao svog gospodara i najvećeg jekina. Pa se ovdje hoće, znači umjeno ajto kazati, ako ste doista vi u sumnji, znači od toga što znači što se meni objavljuje, znajte da ja nisam. Znači ja sam na jekinu. Jel? Zato ja kažem, ne obožavam one koji vi obožavate mimo lašanu, nego znači ja njih negiram. Mada u ovom iskazu, znači, nije tako baš rečeno, znači, kao da, iz njega se razumije kao da je poslanik sumnjao. Međutim, znači, tumačenje ovog ajeta je drugačije, kao Allah time kori, znači, kaže njemu, reci im, ako vi doista sumnjate, ja ne sumnjam nimalo, ja sam na, znači, jekinu i ubjeđenosti, znači, ono što Allah objavio meni, a ja niječem i sumnja u vaša božanstva koja vi obožavate mimo Allaha uzvišenog. Znači, pa, na ovaj način, draga braćo, znači, kuranski ajeti postaju jasni nama, znači, i nema u njima, znači, kontradiktornosti sumnje. Svakako, mnogi islamski učenjaci, među njima i šejh Amin Šenkiti napisao je djelo znači, u kojem spominje ove ajete znači, koji su kad mogu doći do nerazumijevanja njih i navodi primjere kako se oni tumače drugim kuranskim ajetima jasnije znači, u jednom svom djelu. Jel? Dvije su vrste ovog nerazumijevanja ili nerazumijevanja kuranskih ajeta. Znači, nekad to nerazumijevanje znači, je doista takvo. Jel? Ili nemoguće je da Allahu rob, znači bilo ko da Allahu rob vas pozna, Allahova svojstva potpuno. Znači to su kao ajeti u kojima se spominje, znači Allahova svojstva, njegova lijepa imena. Ili ajeti koji govore o sudnjem danu, znači nemoguće nama da mi to zamislimo, znači mada je to nama opisano djelimično, ali međutim ne možemo sebi mi o tome stvoriti pravu sliku. Ili ono što čeka vjernika u džennetu, znači. Jer to je svakako, znači, daleko, znači, od onog što bi možemo i naslutiti, znači, i naslutiti. Spominje se, znači, od Ibn Abasa da je rekao, znači, od svega ono što je spomenuto u Kur'anu, od užitaka dženetskih, kaže, mi samo znamo imena, znači, a nikako, znači, nismo ni blizu tog potpunog značenja toga ili da shvatanja toga. Pa, ajete u kojima se spominje Allah uzvišeni sama svoja svojstva, nemoguće nama da do njih dođemo, znači, pa je to nejasnoća, znači, ona istinska, znači, ne možemo mi do toga dokriti. Kao što se spominje, znači, vezano za obuhvaćanje svojim, znači, vidom Allaha uzvišenog. U ajetu suri Al-An'am 103. kaže uzvišeni stvoritelj la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar. Njega pogledi ne mogu buhvat. Ne mogu se čovjeku znači ni jednome da obuhvati pogledom svojim, znači svojim vidom uzvišeni stvoritelj, a on kaže obuhvata tuđe poglede svojih robova, wa huwa latiful khabir i on je onaj koji je blagi i koji sve potanko svemu je obaviješten. Ajet koji također znači spominje se u njemu znači jedno od tih nejasnih osobina našeg stvoritelja, znači njegovih sifata koje mi ne možemo dokučiti, ne možemo razumjeti, znači i ona ostaje takva kakva jest. Ajet sure Taha u petom ajetu gdje Allah uzvišeni kaže Ar-Rahmanu alal arši stava. Milostivi se iznad arša uzvisio. Na sedam mjesta spominje se znači ova istiva u Allahovoj knjizi, znači uzvisivanje.
Ovo znači nama također nemoguće da Allahov rob znači to spozna, da to znači protumači ili zamisli ili da sebi dočara, to je nemoguće. Islamski učenjaci znači kod ovog ajeta stajale bi. Pa spomnio onaj poznati odgovor imama Malika, ali je neko upitao, kaže, citiram ovaj kuranski ajet u poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah je rekao za sebe da se on iznad arša uzvisio, kaže, kejfe istava, kako se to desilo? Kako je to bilo? Pa je rekao imam Malik, kaže, istivau gajru međhul. To uzvisivanje znači nije nepoznanica, nije nepoznanica, znači to je poznato i kroz druge kuranske ajete. Wa kejfe gajru makul. A kaže ovo, kako je to se desilo, to ne možemo mi spoznati svojim razumom. Znači, nemoguće razum u ljudskom da spozna kakvoću, znači, detalje toga ili način na koji se to desilo. U alimanu bihi vađib, a vjerovat, kaže, u to je obaveza. U asualu anhu bida, kaže, a pita o tome, detaljista to, znači, pokušava da pronikne se u detalje nekakve ili da čovjek to potpuno spozna ili rastumači sve, to je, kaže, pitanje o tome novotarija. I kaže, ne vidim da si išta drugo nego novotar, pa je naredio ga istera iz džamije. I znači oko ovog se i ne pita. Drugi ajeti mogu biti nejasni, međutim nejasni možda neki nekoj skupini ljudi. Dok ona prva, druga skupina koja Allah uzviše spominje u suri ajetu iz sure Ali Imran, rasihuna fil ilm, znači oni učeni, znači za njih to nije nejasno. Ti ajeti svi znači su objašnjivi. Jer u Allahovoj knjizi znači nema ništa što je kako bi kazali neobjašnjivo, znači što ljudi ne mogu propis toga shvatiti. Ono što je važno za njihov znači svakodnevni život. Nema tamo sakriveni nekakvih propisa koji niko ne konta, jer znači svakako resto sve znači nije presebio da ni ljudima dostavio svo znanje, znači svo znanje i Allahove knjizi. Međutim, ova svojstva, znači rekli smo Allahova, znači svakako nama je nemoguće da to spoznamo, da spoznamo. Pa ova druga vrsta, znači ajeta, može nekom biti nerazumljivo, međutim učeni to poznaju, jer Allah uzviše znači i objavio Kur'an da on bude uputa ljudima da bi ga ljudi mogli razumjeti. Hada bayanu linasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Ovo je, kaže, pojašnjenje ljudima i uputa, kaže, i opomena, kaže, bogobojaznima. Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyana likulli shay. Mi smo ti objavili Muhammeda knjigu koja će biti pojašnjenje za svaku stvar. Nadalje postavlja se pitanje, dragi braćo, u čemu je mudrost da Allah uzviše u svojoj knjizi objavio ajete koji su jasni, muhkem, i one koji su mutešabi, koji su manje jasni. U čemu budu, zašto nisu svi ajeti jasni? Ja. Ili drugim slučajem, zašto nisu svi ajeti nejasni? Jel? Pa da ih ne može svako razumjeti, nego samo znači onaj samo učeni, oni vrlo učeni. Jel? Svakako u tome se krije znači velika mudrost Allah uzvišenog, jer Allah uzvišeni ovim znači hoće da nas iskuša. Znači da to bude nama ispit, ihtibar, zato i spomenuo ove dvije skupine. Znači oni koji imaju u svojim srcima bolest, koji žele, znači, žele neredi fitnu, da šire smutnju među ljudima, znači, da ti ajeti budu za njih, znači, da ti ajeti za njih budu znači, mjesto na kojem će, znači, otkriti se njihova ta pokvarenost, ta njihova, znači, bolest u srcima, ta njihov, znači, batili, znači, koji kriju u sebi, znači, da bi se to razotkrilo. Također, isto tako, da je kojim slučajem, znači, da su svi ajeti, nejasni, onda bi izgubila se mudrost objave Kur'ana, znači jer bi ljudima bilo skriveno, znači ono što im svakodnevno životu njihovom treba od mudrosti kur'anski primjene, znači u svakodnevnom životu, jel? U svakodnevnom životu. Zbog toga, znači, Allah uzviše, znači, ovako je odredio i ostavio, znači, da bi se, znači, svakako pokazalo na one koji su bolesni, a i oni koji, znači, imaju veliko znanje i oni koji, znači, žele da te ajete razumiju i da ih ispravno protumače i ispravno, znači, primiju u svom životu. Kad se može iz kuranskih ajeta shvatiti znači, nekakva kontradiktornost? Međutim, znači, mi smo ubijeđeni znači, da u Allahovoj knjizi znači, nema ništa kontradiktorno ili da nema ništa u suprotnosti jedno s drugim. Znači, da se to znači, može biti samo privremeno, da mi to možda ne razumijemo dobro. Znači, ne trebamo nikako nikada, znači, nijekom slučaju optužiti Allahovu knjigu, nego optužiti sebe i svoje neznanje, a trebamo znači, pozabaviti se tim ajetima, pitati one učenije, pročitati naći da bi shvatili znači suštinu tih ajeta koji kad možda nama izgleda da su znači nejasni ili da u njima ima nekakve nesuglasnosti sa drugim kuranskim ajetima. Jer Allah uzvišeni za sebe kaže da je on onaj koji najistinitijim govorom govori. Umen asdaku min Allahi hadifa, a ima li koga da istinitije govori od našeg gospodara? Umen asdaku min Allahi kila, i ko je taj koji istinitijim govorom govori? Zatim, trebamo znati da kad znači možda ćemo naći ajete u kojima se spominje, u jednom se spominje propis, a u drugom propis taj se negira ili se suprotno govori tom prvobitnom ajetu. Trebamo znati da u Kur'anu znači postoje ajeti koji su derogirani, čije znači ostalo učenje do sudnjega dana
da se uče i dalje, međutim njihov propis je stavljen van snage sa drugim ajetom koji zamijenjen. U samoj suri Bekara u 106. ajetu uzvišeni spominje to. Znači spominje da zna da mi znamo da znači u Kur'anu ima i takvi ajeta i da ti ajeti koji su došli posljednji, znači koji derogiraju i van snage stavljaju, znači one prije njih objavljene ajete, da su oni bolji i ljepši i da su njihovi propisi svakako za muslimane korisni, jel? Pa kaže uzvišeni stvoritelj: "Ma nansakh min ajatin aw nunsiha." Mi ni jedan ajet ne dokinemo, znači njegov znači propis, ili ga ne stavimo da se zaboravi, znači ne ukinemo ga potpuno, da ga ljudi zaborave, ne ti bi hajri minha, a da ne donesemo bolji od njega. Znači bolji propis, ajet koji znači evo misliha, ili poput njega, ali ovdje spomni prvo o bolji. Znači da u svakom slučaju znači biva ajet ili taj propis svakako lakše nešto za muslimane. Knjiga koja je napisana znači, na ovu temu, znači vezana za ajete koji znači iz koji se može razumjeti znači kad znači ta nesuglasnost ili kontradiktornost, napisao je Šejh Emin Šenkit, zove se Deful Irham Itirabian Ayel Kitab. Potiskivanje kaže zamišljenog znači zamišljene kontradiktornosti kaže oko kuranske ajeta. Pa on naveo tu mnoge primjere, znači mnoge primjere kako se ti kuranski ajeti objašnjavaju. Pa od ovih primjera poznat primjer ajeta u kojem spominje da Allah uzvišen taj koji upućuje na pravi put, a u nekim ajetima stoji da je Rasul sasvim znači upućuje na pravi put. Pa dva ajeta kad bi neko znači onako ko možda ništa o tome nije prije čuo, znači rekao bi da ovo sad nije suglasio jedno s drugim. Prvi ajet suri Kasas u 56. ajetu kaže uzvišeni stvoritelj: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Doista ti Muhammede ne možeš uputiti na pravi put onog koga ti hoćeš, ali Allah onaj koji upućuje na pravi put. A drugi ajet suri Šura 52. gdje spominje se da Allah uzvišeni kaže: "Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim." Doista ti Muhammede upućuješ na pravi put. Pa iz ovog se dva ajeta znači na prvi pogled ima znači kontradiktornost. U jednom se kaže da Allah je taj koji upućuje na pravi put, a da poslanik ne upućuje, a u drugom da poslanik upućuje na pravi put. Pravo tumačenje ovoga jeste da se kaže, draga braća, da postoji dvije vrste upute. Znači, jedna od njih se zove hidajetu iršad, koja je bila znači moguća resulsa, a to je uputa znači usmjeravanja i ukazivanja na pravi put, pojašnjavanja, razumijete li? I to svako od nas znači isto može činiti. Znači kad nekom kaže nemoj tako, radi ovako, hoćeš da te naučim, ali znači mi ne možemo nikoga ubijediti, niti ga natjerati, niti učiniti kada on to čini, znači možemo ga možda privremeno, ali Allah taj koji znači daje taufik, i daje taufik, a to je drugo nešto, znači da Allah uzvišeni znači čovjeka uputi na pravi put, u smislu da čovjek krene pravim putem. Znači bude upućen, njegovo srce da bude upućeno. Znači mi možemo djelovati na čovjeka, govoriti i ovo prvo je da dozme bilo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači ljudima pojašnjava, ali nije bio u stanju da bilo koga hipnotiše ili da ne znam ja, da svojom moći nekakvom ili mudžizom da ga učini vjernikom. Jer da je mogao znači prvi onaj među njegovim najbližima, njegov amidža Ebu Talib, jel preselio kao mušrik, umro je kao mušrik. Mada mu je bio znači i velika pomoć i zaštita i znamo šta je sve znači žrtvovao da bi branio svoga bratića, međutim preselio kao mušrik, znači Rasul se nije ga mogao uputiti na pravi put. Ali ga je stalno usmjeravao, pozivao, lijepo prema njemu se opodio, za njega čak onaj zauzimao se kod uzvišenog stvoritelja. Pa kad ovo znamo, znači onda se ovaj privremena ta nekakva kontradiktornost lahko rješava i znači ona ne biva nama znači ne biva nama problem da je razumijemo. Nadalje u Kur'anu, draga braćo, ono što trebamo znati i često nalazimo to pogotovo u mekanskim surama, to je kasem, jel, kasem, a to su zakletve, jel, zakletva. Allah uzvišeni znači koristi to je stil inače arapskog jezika, kasem je zakletva ili jemin, znači a to je, obično se to koristi da bi se potvrdila neka stvar, da bi se skrenula, znači na ono što se poslije njega doći, skrenula pažnja na to, da bi se to znači još pojačalo, da bi znači ljudi znači ululi uši kad se to spominje. Znači, pa isto tako kao kad mi, znači neko na nešto neće da vjeruje, a mi se onda moramo zakliti da bi nam znači on vjerovao,
I obično mi ne govorimo sad tu zakletvu, ni ljudi ne govore u običnom govoru svom. Nego baš kad dođe, znači nekomu ne vjeri šta on govori da je to istina, on se onda znači na kraju se zakune. E tako uzviše stvrte, znači da bi nam skrenuo pažnju na važnost govora koji nakon toga slijedi, da bi potvrdio da je to doista istina, da se to doista desiti, znači on koristi ovaj kasem, znači tu zakletvu. Kao u ajetu iz sure Zarijat, gdje je kasem došao sa vavom, vavul kasem i to je harf vav, ja. Pa kaže fa rabbi samai wal ardi innahu la haq. Tako mi gospodara nebesa i zemlje, doista je on istina, znači Kur'an je istina. Znači pa ovdje Allah se kune i nebesima i zemljom, ali potvrđuje to još sa ovom zakletvom. Znači sa vavom, jel? Dalje može biti kasemova zakletva sa harfom ba i još sa harfom ta, jel? Kao u ajetu iz sure Kijame, prvom la uksimu bi jeumil kijame. Kunem se, pa ovdje kaže bi, sa, znači, sudnjim danom. Kunem se sudnjim danom, la uksimu bi jeumil kijame, wa la uksimu bi nefsi levame, kunem se dušom koja sama sebe kori. Pa dalje, ajeti, znači, idu, ali, znači, da bi se ukazao na taj, znači, na taj važnost onoga što slijedi iza toga, znači, Allah uzvišeni koristi ove zaklade. Zatim ide sa harfom ta, znači, ono što je spominjeno, znači, u kuranskim ajetima, tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Tako mi Allaha, znači vi ćete doista biti pitani onom što ste kao laži iznosili, što ste znači bez istine, kao nešto neistinito znači iznosili i potvarali. Jel? Pa su te tri znači, vrste znači, zakljetu Kur'anu imaju. Sa harfom va, sa harfom ba i sa, znači, sa harfom ta. Ove znači, zakljete dolaze sa razlogom da se znači ukaže na ono čime se Allah kune, da je to važno i bitno, da je to znači nešto na što treba skrenuti pažnju. Također, kad Allah uzvišeni, kad se kune nečim, ukazuje time, znači i da je to isto kod njega važno i bitno. Kao ovdje, na primjer, što kaže, tako mi tvoj gospodara, znači sobom se samim kune. Ili ovdje, febi kale, febi izzetike leug vjennehu međmein. Ovdje u ajtu, znači, gdje šeitan, Allah nam spominje, znači kako se šeitan zaklu, znači, rekao je, kaže, tako mi tvoje veličanstvenosti, znači, ili tvoje veličine, znači sve će zavesti, pa opet, znači šetan se ovdje, znači kune uzvišen stvrtev, znači isto tako u ovom ajetu, tallahi, tako mi Allaha, znači oni će doista biti pitani. Isto tako kaže, ovo dolazi, znači ovo zaklinjanje da bi se, znači, skrenula pažnja da ljudi, znači, dobro zapamte ili prate to što će doći, znači što će biti spomenuto. Dok, znači, u ajetima gdje nema zakljetve, znači, to je običan, znači, kako bi kazali, znači, stil kazivanja kakvog, znači, u koji nije, znači, nije toliko naglašen kao ovdje, znači, ovo su naglašavanja koji kod nas, znači, nema baš u našem jeziku, to se baš tako ne govori, znači, osim u ovom nekakvom običnom našem govoru, kad mi želimo ono da kažemo da je doista nešto istina to, pa povisimo to, ili tako dalje. Dalje u Kur'anu nalazimo kasas, kazivanja. Što se tiče ovih kazivanja, svakako, znači, ona zauzme i 2/3 Kur'ana. Ja. To su, kod nas, nekad to, ne znam, ljudi, znači, prevesti pa kažu priče. Ne možete reći priče, priče mogu biti za malu djecu, priče nekakve, jel? Ono, jer priča može biti istina, neistina, ali kad se kaže, znači, kazivanje, znači, kasas, znači, to odnose na istinite događaje, znači, to nisu i čaje, znači, nešto može biti bilo, vicevi, nisu to vicevi, nekakve pripovijesti, pripovijetke, koje mogu biti isto, mogu biti lažne, neistinite, znači, zato bi trebalo, znači, koristiti izraz koji se svakako, znači, odgovara, onda je to istina, da to nije nikakva, znači, onako priča, ja. Priča koja može biti istinita ili lažna. Nego sto vijesti o onim znači događajima koje Allah uzviše spominje znači u Kur'anu. Kur'an ova kazivanja koje Allah uzviše znači nam govori nazivaju se ahsanul kasas ili asdakul kasas. Wa man asdaku min Allahi hadisa. Ima li kaže onoga koji istinite govori od našeg gospodara. Nahnu nekusu alejke ahsanul kasas bima vahajna ilejke hadal Kur'an. Mi ti kazujemo najljepša kazivanja o onome što smo ti objavili znači u ovom Kur'anu. Lakad kane fih kasasihim ibratu li ulil elba. Dalje spominje se, kaže doista u njihovim kazivanjima je ibrat pouka za oni koji su razumno obdareni. Znači od koristi ovih svakog kazivanja jeste da mi uzmemo pouku iz njih. Znači Allah nam njih kazuje da bi mi se okoristili njima. Ja, okoristili njima. Pa je Allah znači opisuje da su to znači najistinitije kazivanje, da su to najljepša, da u njima ima poruka za nas. Tri su vrste, kaže ovo kazivanje, tri su vrste. Jedan je, znači, kazivanja o vjerovjesnicima i poslanicima. Kao, na primjer,
sura Ibrahim, pa spomni se ovaj poslanik, ili sura Jusuf, pa spomni se poslanik Jusuf, ili Nuh, i konkretan poslanik, spomni se i događaje vezane za njega. Zatim, spomni se u druga vrsta tih kazivanja, su skupine i narodi. Skupine i narodi, znači posebni narodi koji su živjeli, jer u tom događajima kod tih naroda, znači ono što su oni doživjeli, su velike koristi za nas ili ibret koji mi trebamo pouzeti. Kao, na primjer, događaj sa Marijemom. Marijema, majka Esava, nije bila poslanik. Ili Lukman, mudri Lukman, znači nije bio poslanik. Ili čovjek koji je prošao, neki kažu da je to bio, čini se kažu da je to bio Uzeir, ja, mada to nije baš potvrđeno, kad, čovjek koji je prošao pored onog sela, pa kada je rekao ko će oživjeti ove ljude, spomni se Suri Bekar. Zatim Zulkarnej, znači to nisu poslanici. Pa ima znači skupina takvih hajeta, znači u kojem spomni ukazivanja o njima, Karun, stavnici pećine i tako dalje, vlasnici slona, Ashabul Hudud i tako dalje, koji spomni, znači u Kur'anu Suri Buruđ. Zatim, treća vrsta ovih kazivanja jesu, kaže, događaji koji se desili u vrijeme Rasula Salasana. Znači, kao recimo Ganzvetul Ahzab. Znači, sura Ahzab ima koja govori o tom pohodu, znači, saveznika na Rasula Salasana. Sura Teube, recimo, govori o pohodu na Tebuk. Kao, recimo, ajeti koji govori o bitci na Bedru, o osvojenju Mekke. Znači, sura Feth, recimo, o tim događajima, dogovor na Hudejbiji. O Benu Kureiz, znači, mnogi ajeti govori, znači, kao sura, ne znam, Mujadele, o njima govori, događaj sa Ebu Lehebom, znači ove sure znači govori konkretni događaj koji se dešavali u vrijeme Rasula Salasana. Dok oni prije dvije skupine, znači obuzima narode koji su prije živjeli Rasula Salasana. Koristi mnoge imaju znači od ovih kazivanja Kur'ana. Prije svega Allah uzvišeni nam skrće pažnju na mudrosti, znači koje se dešavale tim narodima, znači ono što mi možemo uzeti kao poruku. Kaže Hikmetum baliga, fema tugnije nudhur. Doista ono, kaže, što je njima došlo od vijesti, lakad dža'ehum minel enba ima fihi muzdeđer, doista njima su došlo, dolazile vijesti u kojima je velika korist, velika kad nedostižna mudrost, ili velika mudrost, ali njima nisu koristile, kaže, te opomene. Znači, tim narodima nisu koristile opomene. Također, iz ovih kazivanja vidimo pravednost Allahovšanu. Znači, nijedan narod nije bio kažnjen bez razloga. Svi su oni bili kažnjavani, ili nagrađivani s druge strane, spašavani ako su znači bili vjernici. Pa bi Allah uzvišeni znači tim nam kazuje znači da je to njegov sunnet na zemlji da onaj ko čini zulm da bude kažnjen, a opet onaj ko znači ko vlada se dobro svakako zaslužuje Allahu pomoći znači bereket. Ja. Wa ma zalamnahu walakin zalamu anfusahum. Mi njima nismo kaže zulm činili, ali oni su sebi sami zulm činili. Znači ovo nalazimo u kazivanjima kuranskim, znači zulumčarima slijedi znači kazna. Također nalazimo u ovim kazivanjima od mudrosti, nalazimo da Allah uzvišeni svakako davao znači pomoć svojim vjernicima, da njih opet čeka s druge strane, nasuprot muđima, griješnika, čeka i Allahova pomoć. Jel? Kako spominje se, na primjer, za porodcu Lutovu. Svi su jel, uništeni, njegov narod kaže illa ale Lut, nađejnahum bisahar, ni'ameta min indina. Osim, kaže, porodce Lutove, mi smo njih spasili izutra rano, znači, kaže, kao blagodat od nas, kedalika nerzimen šeker, a ovako mi nagrađujemo onog ko bude zahvalan. Znači, pa iz ovog mi vidimo, draga braća, znači, mudrost koju trebamo uzeti, pa budi zahvalan, Allahu šanu budi, znači, od onih koji čine dobra djela, pa ćeš biti spašen i ti, makar bili drugi svi uništeni. Također, ovim kazivanjima, Allah uzvišen bi našem poslaniku sasvim olakšavao belaje na koje on je najlazio od naroda. Znači, to bi bila kao nekakva, znači, liječenje tih njegovih napada na njega, znači, vezano za utjerivanje u laž ili belaje koji su mu, znači, činili njegovi narodi. وَاِيُّ كَذِّبُوكَ فَكَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِمْ جَاَتْهُمْ رُسُلُمْ بِالْبَيْنَاتِ وَبِزُبُرِ وَبِالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. Kaže, ako tebe oni ulažu ugone o Muhammede, pa znaj da su oni prije tebe ulažu ugonili, oni prije tebe koji su bili poslanici. Kaže, koji su donosili jasne dokaze, koji ti? Znači, i donosili znači, jasne muđize i knjige, i donosili kaže, jasnu knjigu, svjetlu knjigu, znači, knjigu koja donosi svjetlo. Ali pored toga, znači, oni su ulažu nosili. Pa ova kazivanja svakako su vid da se vjernicima olakša, a i Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Također, ova kazivanja znači njihov cilj da isto nas postakne uzviše stvorite na znači vjerovanje i da budemo znači postoje na tom putu, jel? Jer nam navodi primjer tih prijašnjih vjernika koji su također kroz velike belaje nailazili, kao što se spominje u suri Anbiya, fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Fa smo se kaže njemu odazvali i spasili ga znači iz te nevolje, a mi tako spašavamo one koji su vjernici. Znači pa
svakako je nama satisfakcija da znači budemo vjernici, da kakvi bili belaji, znači problemi, da znači ne posustajemo. Također ovim kazivanjima je isto tako poruka za i upozorenje nevjernicima, znači da iz toga vide kakve su posljedice njihovog kufra, znači da će udariti na muke. Efelem yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Zašto ne putuju zemljom pa ili zar ne putuju zemljom i ne vide, kaže, kakve su bile znači završnice naroda koji su prije njih bili. Damarallahu alayhim. Allah je njih sve uništio, wal kafirina amsaluha. A i nevjernicima znači slijedi ista kazna. Znači ko bude nevjernik kafir, njemu slijedi ista kazna. Također ovim znači kazima se znači potvrđuje vjerovjesništvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a i znači vjerovjesništvo drugih poslanika da su oni znači svoju risalu izvršili. Jer Allah uzvišeno obavještava sa onome znači što nikako ne bi mogli sad zaznati znači osim preko njega. Tilke min anba'il gajbi nuhiha ilek. Ovo su, kaže, vijesti skrivene znači od gajba što mi tebi objavljujemo. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumika min qabli hada. Ti to nisi znao ni ti ni tvoj narod prije ovoga, prije što je došla znači dolaziti objava. Pa ove vijesti znači su svakako istine od Allaha uzvišenog, jedan od dokaza znači dokaza znači istinitosti poslanstva vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Nalazimo u Kur'an da se mnogi kazivanja znači ponavljaju. Pogotovo znači u Musa alejhiselam znači najviše se spominje njegovo kazivanje i u tome svakako ima velike koristi i fajde znači. Pa se dosta znači ti kazivanja ne spominje samo jednom. Neka kazivanja na primjer Jusuf alejhiselam spominje samo na jednom mjestu to njegovo kazivanje. Spominje to njegovo kazivanje ne samo on kao poslanik. Ali recimo u Ibrahim alejhiselam najviše mjesta u više sura nalazimo u Musa alejhiselamu, o Ejubu znači drugima. Salih i Huda nalazimo na više mjesta. Svakako, mudrost ovoga, kaže, jeste isto tako da se ukaže na važnost tog kazivanja. Jel? Jer čim se nešto više puta spominje, znači, to ukazuje na to znači, da je to važno i bitno. Da, znači, Allah nam uzviše skreće pažnju na to više puta, ne bili, znači, više pažnje mi posvetili kako bi time se okoristili. Također, da bi se, kaže, to ukazivanje učvrstilo znači u našim srcima da bi to zapamtili dobro znači da jedno samo spomenuti znači i to možda ne bismo zapamtili jel? Kako bi znači u našim srcima bilo postojanije isto tako nalazimo u kuranskim medijskim ajetima znači vezano za ove znači kazivanja mekanski ajeti su kraći šturi znači pa se tu ne spominje znači naširoko to kazivanja međutim medijinskim ajetima ova kazivanja su došla znači malo znači raširenija ili misli se sa više podataka znači malo znači detaljnije znači spomenuta. Također u ovom se ukazuje draga braćo isto tako na rječitost kuransku znači na taj jezički znači mudžizu Kur'ana. Jer se znači ova kazivanja na više načina znači interpretiraju znači kuranskim ajetima. Znači kazuju na sa više načina sa različitih strana, Isto tako znači da bi se znači onaj isto tako isto sa te strane da bismo razumjeli znači istinitost Kur'ana. Jer ova kazivanja jedna drugu potvrđuju, znači nema među njima znači nikakve kontradiktornosti. Jer znači dolazi nam spominje se na različitim mjestima, međutim uvijek znači sa nekim dodatnim informacijama i nema među njima znači kontradiktornosti. U Kur'an dosta nailazimo i kod tumačenja Kur'ana nailazimo na Israilijate, a to su znači predaje koje se prenosi od Benu Israila. Znači misli se od Jevreja što ima najviše i od kaže na strani, a znači ili kršćana, jel? To su Israilijati, znači koji su kod njih rašireni. Tri su vrste, kaže, ovih Israilijata. Prva vrsta, znači ono što je preneseno od Jevreja i kršćana, što Islam potvrdio, jel? Islam potvrdio, znači, i recimo došli s predajem kuranske ajeti koji to kažu da je to istina, znači i mi to uvjerimo. Spominje se kod imama Buhari, od Abdullah ibn Suda, kaže da jedne prilike je došao jedan rabin, znači jevrijski, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, o Muhammede, mi nalazimo, kaže, znači u našim knjigama, da će Allah, kaže, uzvišen na sudnjem danu, kaže, staviti nebesa na jedan prst, a zemlja, kaže, sve na drugi prst, a kaže, drveće na isto jedan prst, a vodu, kaže, i rastinje i bilje na jedan prst, a zatim sva druga stvorenja na jedan prst. Zatim će reći, kaže, ene melik, ja sam vladar ili gospodar, pa se nasmijao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, toliko da smo se vidjeli, znači ovdje spominje se zubi ili kutnjaci, ne smijući se znači da to nije istina, nego potvrđujući da je to doista istina. Zatim kaže, Rasul sam proučio riječ Allah uzvišnog iz sure Zumer, 67. ajet. Uema qadaru Allah haqqa qadri. A oni znači, Allahu ne pridaju znači važnost ili ne obožavaju svoga gospodara onako kako njemu doliku, jel? Wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamah. A kaže, čitava će zemlja biti u njegovoj, znači, stisnuta, znači,
u njegovom hvatu, zahvat, kabda je znači nešto kad zgrabite šakom, jel, u njegovoj šaci na sudnjem danu. U osamavatu matvijatum bijamin. A nebesa će, kaže, također biti, znači, smotana u njegovoj desnici. Doslovno ovako, znači, kaže se kuranski majte. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, neka je Allah uzvišeni, slavljeni, znači, uzvišen od toga šta ljudi, znači, njemu kao sudruga pripisuju. Pa ovdje vidimo, znači, oni su to našli u svojoj knjizi, kad bi to mi našli, znači, da to ovdje, rasul sam ovim ajetima, znači, hadisom ovim potvrđuje da je to istina. Druga vrsta tih predaja koje nalazimo od Benu Israila jesu predaje koje Islam, znači, negira da je to tako desilo se, znači, te njihove predaje koje znači kazuju. Kao što stoji kod imama Buhari u njegovom sahihu od Džabira ibn Abdullaha, da je kaže da su Jevreji u njegovo vrijeme, znači kad su Resul Samim Asabi došli u Medinu, da su smatrali, govorili, pričali, znači, kada čovjek prilazi svojoj supruzi, znači, prilazi sa leđa, jel, da dođe dijete, kaže, da se rodi dijete koje je, znači, poremećeno, znači, ili razroko, ili, znači, da, znači sa nekakvim nedostacima, jel. Pa je sišao kuranski ajet u suri Bekare 223. U kojem Allah uzviše kaže nisaukum harthul lakum, vaše žene su vaše njive, fa'atu harthakum anna shi'tum, prilazite, kaže, vašim njivama otle god hoćete. Znači, pa je ovim svakako, znači, rečeno da to što su oni smatrali da nije istina i to što su govorili, znači, Jevreji, što su govorili, znači, to nije istina. Predaja vjerodostojna, znači, kod imama Buharije, znači, zabilježena. I treća vrsta ovih Israelijata jesu ono što, kaže, Islam nije ni zanegirao, znači nije došlo hadisima ni kuranskim ajetima da je to istina, niti da nije istina. E tu smo dužni, znači, da stanemo. Da ne kažemo, znači, ni laž je to, a da ne kažemo ni da je istina, znači, kako ne bi, znači, ne daj Bože, zanegirali ono što je, znači, možda nije nam došlo znanje o tome, ali možda istina od Allahšanu. U predaji kod imama Buhari također debu Hurej stoji da je, kaže, da je rekao Ehlu Kitabije su, kaže, učile Tevrat na ibranijskom jeziku. A kaže, tumačili bi ga na arapskom jeziku. Muslimanima, znači namjerno, jel? Pa je rekao jedne prilike Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, la tu saddiku ehlul kitab, wa la tukezibuhum. Nemojte vjerovat šta govore ehlul kitab, a nemojte i ni u lažu uvoniti. Znači, nemojte reći da je to laž. Recite samo, amenna billadi unzila ilina wa unzila ilaikum. Mi vjerujemo doista ono što je objavljeno i vama i nama. Jel? Pa je, znači, ovo i sad vrsti dozvoljeno da se kazuje, govori. Na primjer, ako čujemo, na primjer, nešto tako, možemo i to prepričati, međutim, ne smijemo, znači, to sad koristiti kao nekakav argument da je to, ili kakve propise iz toga izvlačiti, ali, recimo, radi ibreta nekakve, ne znam, ja, koristi, recimo, koja se može muslimanima, recimo, iz toga izvući. Nedavno sam pročitao u jednoj knjizi tamo, Alhamijadu knjiženu, sad, događaj koji nije hadis, vjerovatno nije hadis, ali eto, nekakva kazivanje kao Musa, ali sam jedne prilike naišao pored jednog sela, gdje je vidio da ljudi lijepo žive, lijepe građevine, kuće, prošao pa se zadivio tim, ali kad se vraćao s puta, našao je da nikog nema više tu, znači, da je napušteno. Pa je pitao se šta se to desilo, pa mu je objavljeno, kaže, naišao je kroz to selo jedan čovjek koji nije klanjao, nije klanjač bio, pa je se napio sa njihovog bunara vode, pa im je Allah uzeo duše, kaže da se ne otruju, da se ne otruju, znači da taj otrov njegov od tog neklanjača, znači da ne pređe na njih. Znači, ovo je kazivanje koje možemo reći, znači, ona nema nekog osnova svoj, nema senet svoj, znači, ali ne može se iz njega, znači, uzeti neki propis, ali može služiti, recimo, Allah najbolje zna, može služiti kao, eto, nekakva opomena ili upozorenje, znači, koliko je, recimo, veliki grijeh ili koliko je to ružno djelo i naopako, znači, ostavlja namaza. Većina tih kazivanja njihovi, znači, u njima nema neke koristi velike za vjeru. Međutim, problem ako se to, znači, ako se to sa tim počnu tumačiti propisi islama ili, recimo, ako se time, znači, onaj tumači ili Kur'an. Među mufesirama ima mnogo onih, znači, koji su dosta, znači, tih onaj Israelijata koristili, a ima i oni koji su to nastavili izbjeći. Ja. Spominje se u predaji kod imama Ahmeda od Džabira ibn Abdullaha, kaže da je rekao Rasul sam jedne prilike la tesalu ehl kitabi an shay, nemojte pitati ništa Jevreje, kršćane, ni o čemu, znači. Fa innahum len jehdukum, oni vas ne mogu uputiti, va kad dalu, jer su zalutali, fa innakum imman tu saddiku bil batel, jer ćete, kaže, vi ili povjerati u neistinu, znači ako vam kažu šta to je neistina, pa ćete povjerati to, evo tu kedzibu bil hak, ili opet, ne znajući, možda ćete zanikati kakvu istinu, va innahu lau kane Musa hajjan bejna adhurikum ma halla lehu illa jatba'ani, a doista da je Musa sad živ među vama ovdje, kaže, da je Musa ne bi imao drugog izbora i ni on osim da mene slijedi, tako je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači ovaj predaj koji zabilježi imam Ahmed. Znači Musa bi, znači, nakon toga ostavio Tevrat i suđenje po njemu, nego bi, znači, slijedio Rasula sallallahu alejhi ve sellem. U drugoj predaji također stoji od Abdullah ibn Abbas da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ovo skupina muslimana, ili stoji ovdje da je rekao Abdullah ibn Abbas, ovo skupina muslimana, kaže, kako pitate ehlul kitabije o stvarima, a kaže knjiga koja je vama objavljena, ona se nalazi među vama.
I ona je, kaže, svježa, znači, ona je svježa. Ona još, kaže, nije, znači, požutila, hoće da kaže, znači, svježa je među vama. Allah vam je obavijestio vas, kaže, da doista Ehlu Kitabije, da su promijenili njegovu knjigu i da su u njoj, znači, mnoge stvari, znači, sa njihovim mjestom ostranili i da su, kaže, svojim rukama dopisivali. I govorili su onda, to je od Allaha. Kako bi time, kaže, kupili sebi ono što malo vrijedi, zar vam nije zabranjeno, kaže, da uzimate to što je došlo od njih i da njih ništa o tome ne pitate. Tako mi Allah kaže, ja nikad nisam vidio da iko od ashaba Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je pitao ništa, znači njih, da je pitao ništa njih o vjeri. Jel? Ovo je znači vezano za znači, Israelijate. Njih nalazimo često znači, u tefsirima, ali ovako je znači, stav, ova tri znači, imaju slučaja kako se prema njima treba odnositi. Ovo je, draga braćo, bilo znači, otprilike ono što smo htjeli kazati vezano za onaj uvod u tefsir. Sa vama pomoći sljedeći druže naše biće znači o tefsiru sure Fatihe, ako Bog da nas Allah poživi. Wa sallallahu ala nabina Muhammedu wa alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum.